Uvek izvestan kraj leta olakšan je uvek neizvesnim početkom fudbalskog prvenstva. Mada ruku na srce, neizvesnosti već na samom početku nije ni bilo. Partizan je to potvrdio već prvom utakmicom. Iako umoran od puta posle gostovanja u Engleskoj, odradio je vrlo dobro domaći zadatak. 2:0 protiv Zemuna u Zemunu. 1:0 Beširović, spretno izbliza. U 72. minutu slobodan udarac preko 30 metara. 5000 gledalaca čulo je detonaciju i videlo Evrogol Damira Čakara. Zemun Partizan 0:2. 23. augusta u Beogradu je sjelo sunce i bilo plus 30. Samo je na Karaburmi i na omladinskom stadionu pljuštala kiša, golova. Ukupno 8. 4 po poluvremenu ili otprilike po 1 na svakih 10 minuta. 1:0 Beširović. Ćirić. Treći i četvrti, golovi blizanci, delo su specijaliste za daljinske projektile, Damira Čakara. Strelac 5. gola je Tešović. U 54. minutu u igru ulazi Hristov i već posle 4 minuta, prešavši golmana, postiže 6. pogodak. (7:0) autogol Todorovića. U 89. minutu Saša Ćurčić daje 8. gol, a u 90. opet Ćurčić, ali Radovan i to je kraj. 8:1 za Partizan. 26. avgust 95. Posljednji pocrneli vraćaju se u Beli grad. 1 marka vredi 1 dinar. U toku je drugi upisni rok u srednje škole. Na televiziji se daje svetski hit Umri muški. Na stadionu Partizana gostuje Bečej. Bori se muški, ali gubi sa 2:1. Treća pobjeda u trećoj utakmici začeta je u 3. minutu. Bolić iz gužve 1:0. Na 2:0 povisuje Tešović, a Kunovac posle lepe akcije celog tima smanjuje na 2:1. Počeo je septembar. Đaci čekaju profesore. Jedni u klupama, drugi na terenu. Partizan daje lekciju napretku. Mnogo golova i mnogo isključenja u Kruševcu. 4 gola, 4 isključenja. 3:1 u golovima, 1:3 u isključenjima. Sve za Partizan. Autor prvog gola je Zoran Mirković u 8. minutu. Na 2:0 podiže Ćirić. U 71. minutu ulazi Hristov da bi već posle 3 minuta podvukao crtu na rezultat. Partizan napredak 3:1. 9. septembar. Vreme paprika i šljiva. Partizan u zimnicu stavlja još 3 boda. 2:0 protiv Proletera. 5. uzastopna pobjeda u prvenstvu. Beširović idealno centrira do Ćurčića. 1:0. Beširović, režiser prvog, strelac je drugog gola.
do 101 i natrag. 16. septembra 1995. fudbaleri Partizana i Crvene zvezde stigli su do svog 101. prvenstvenog susreta. U 18 časova sudija Baborogić je dao znak za početak nadmetanja 22 fudbalera i 50.000 navijača. Crvena zvezda nije bila Babaroga. Pobedili su navijači i fudbaleri Partizana. To im je omogućio gol Tešovića u 49. minutu. 1:0 i gotovo. Stigli smo do 101 u susretima sa najvećim i večitim rivalom. I bili uspešni. Bio je 24. dan septembra. Zakoračili smo u jesen. Počelo je zimsko računanje vremena. Sve kazaljke pomerene su unazad. Samo je Partizan i dalje išao unapred. Protiv budućnosti 7. prvenstvena utakmica i 7. pobeda. Bilo je lepo, moglo je da bude lepše, bilo je dosta, moglo je da bude više. Ipak i 3:0 je taman. Prvi gol. Bolić centrira, Beširović poentira. Posle slobodnog udarca dobro se snašao Đurić. Kod trećeg gola svako je pomalo dirnuo loptu, a najviše onaj poslednji, Ćirić. I 3:0. Kraj septembra. Cvrčci počeli da misle na zimu. Za grejanje jedino ne brinu navijači Partizana. Njima ljubimci greju srca. Doduše malo su se umorili, pa je protiv Vojvodine u Novom Sadu pao prvi nerešeni rezultat. 1:1. Povela je Vojvodina, izjednačio je Ćirić u 67. minutu. Ljubazan i lepo vaspitan, Partizan je često u proteklom prvenstvu dozvoljavao gostima da se prvi poraduju. Tako je bilo i u susretu sa Radničkim iz Niša. Gosti su poveli u 21. minutu golom Ilijevića. Rezultat je izjednačen u 46. minutu, strelac Bolić.